Ova aktivnost mladih Crvenog krsta Bijeljina tradicionalno se održava godinama unazad, a trajaće od danas do subote 17. decembra, tako da će naši sugrađani koji žele da uljepšaju praznike djeci i socijalno ugroženih porodica imati dovoljno vremena da to i učine. Naše volontere možete vidjeti na 6 lokacija u Bijeljini, to jest u 6 marketa. Trenutno imamo oko 80 prijavljenih volontera koji podržavaju ovu akciju, međutim mi smatramo i nadamo se da će još veći broj ljudi doći i opaziti nas, priključiti nam se ne samo akciji nego i organizaciji. Pored mnogo akcija koje sprovodimo godišnje, ovo je jedna ta humanitarna za kraj godine kada želimo da obradujemo mališane pred praznike, da učinimo dobru stvar, da se oni osjećaju, da vide da neko brine o njima. Nije bitno da li će neko kupiti jedan ili više slatkiša ili eventualno neku igračku. Bitno je da svako da poklon od srca, kažu mladi iz Crvenog krsta. Na licu mjesta gdje smo ih snimili, ovoj humanitarnoj aktivnosti odazvao se veliki broj naših sugrađana. Gospođo, evo učestvovali ste u ovoj humanitarnoj akciji, pa nam recite kako je ocjenjujete? Odlično. To treba da radimo, da pomognemo i djeci i starijima. Mislim da je ovo jedna divna stvar. Mislim da mi mladi i stariji naravno možemo učestvovati u ovako divnim gestovima, jer neki mali gest znači mnogim, nažalost, ugroženim porodicama. To je za mene baš dobar potez, a vidim da su uglavnom aktivni, da će da daju mnogi. Ako do sada niste učestvovali u ovoj akciji, a želite, evo nekoliko smjernica. Volonteri od 12. do 17. decembra stoje na ulazima marketa koji su podržali akciju i upućuju kupce o provođenju akcije, odnosno da ukoliko su u mogućnosti doniraju bilo koji slatkiš i isti predaju volonterima na izlazu. Po završetku akcije aktivisti će podnijeti izvještaj koji će biti svima dostupan na zvaničnoj Facebook stranici i Instagram profilu Crveni krst Bijeljina.